Kako se boriti protiv mizoginije? Možda na taj način možemo završiti ovaj izrazito edukativni razgovor. Prvo i osnovno promatrati unutar svakodnevice, unutar kava koje pijemo, unutar obiteljskih odnosa, možemo vrlo lako detektirati mizogine elemente i možemo na temelju te detekcije možemo reagirati. Reagirati na razini nemoj tak, gle, ovo to fakat nije u redu jer implikacije su te. Zašto? Ljudi koji su akteri mizogini, ajmo to tako reći, jel? Često nisu ni svjesni da to rade. Jer sami nisu autorefleksivni. Dakle, mora ih neko upozoriti i reći ono što je najvažnije reći koje su implikacije takvog stava. I da zapravo jednom glupavom rečenicom, pa čak možda i pogledom, čak možda i nekakvim ispuštenim zvukom, stvaraju, impliciraju to i to. Dakle, neku vrst nasilja, neku vrst... I onda će se ljudi sami zapitati. Ja mizoginija često vodi u nasilje. Tako je.